Došlo je do raskola unutar koalicije ASDA Pomak, razlog zbog kojeg su zastupnici Pomaka izašli iz ove koalicije je nezadovoljstvo oko podjele resora. Naime, oni su tražili da direktore Zavoda zdravstvenog osiguranja Unsko-sanskog kantona, institucije koja na godišnjem nivou raspolaže sa oko 100 miliona maraka, bude čovjek iz Bihaća, jer je direktor Unsko-sanskih šuma također preduzeća koje raspolaže sa milionima iz Cazina. Zbog toga tu je nastalo nezadovoljstvo zbog kojeg su Zikrija Duraković i Ilda Alibegović, zastupnici Pomaka, napustili koaliciju sa ASDA i formirali svoj blok u skupštini Unsko-sanskog kantona. Rekli su da ovo u ovom trenutku neće uticati na trenutnu vladajuću koaliciju, odnosno vladu Unsko-sanskog kantona, a potvrda tome je i današnja sjednica skupštine, odnosno dnevni red kojeg su prihvatili, odnosno podržali. A evo šta o svemu kaže predsjedavajući Skupštine Unsko-sanskog kantona SBB-ov Agan Bunić. Da li će se desiti to ili neće desiti, mislim da ne treba praviti bespotreban pritisak. Svi oni koji imaju 16 potpisa, neko donesu 16 potpisa, evo ja prvi ću ustupiti sa pozicije predsjedavajućeg, to će isto uraditi vlada kantona. Podsjećamo, vladajuću koaliciju u Unsko-sanskom kantonu čini koalicija ASDA Pomak, koja je imala 8 zastupnika, SBB, naša stranka SDP te nezavisni blok. Međutim, sada se sa pravom pita kakva je sudbina ove koalicije. Skupština, današnja sjednica skupštine je, kako sam i već rekao, dobila potreban dnevni red i ona je u toku. Za ovo javljanje iz Bihaća toliko.